Evidentno je da je akcenat u zadnjih par godina ne samo naše države nego u celom svetu na tom segmentu proizvodnje i potrošnje energije. Ono što je pored same proizvodnje vrlo bitno i podjednako važno je i taj drugi kraj lanca, ta potrošnja. Što se više sprovedu mere na smanjenju potrošnje, uzročno ćemo imati i manje problema u proizvodnji energije. Država Srbija par godina unazad maksimalno je povećala aktivnosti u tom sektoru. Grad Pirot je i pre toga imao značajne aktivnosti, a sada prati taj trend. U ovom trenutku imamo znači, ta par konkursa koje su u toku. Prvi konkurs koji sprovodim sa Ministarstvom rudarstva i energetike koji se odnosi na onih 7 mera, stolarija, kotlovi, toplotne pumpe je u fazi pregleda prijava građana, znači on je bio otvoren do 15. jula. Komisija intenzivno radi da bi što pre bila formirana ta preliminarna lista potencijalnih korisnika. Nakon toga postoje mogućnost žalbe, donosi se konačno rešenje, potpisuju se ugovori i kreće se u realizaciju. Interesovanje je bilo veliko, imali smo 259 prijava građana. Imamo opredeljenih 24 miliona dinara od strane države, 12 miliona ministarstva, 12 miliona grad. Nadam se da ćemo u što kraćem vremenu izbaciti tu preliminarnu listu kako bi naši građani videli da li su prošli, kako su prošli, pod kojim uslovima treba da realizuju sledeće korake. Drugi konkurs koji je sastavni deo isto tog velikog konkursa sa Ministarstvom energetike, a odnosi se na solarne panele i na ugradnju opreme u sistemima daljinskog grejanja poput kalorimetara. Završen je deo koji se odnosi za prijavu privrednih subjekata i danas je objavljena preliminarna lista od strane komisije. Tu smo imali tri prijave, tri privrednih subjekata. Nažalost, sva tri se odnose na prvu meru, znači na ugradnju solarnih panela za proizvodnju električne energije, za drugu predviđenu aktivnost, znači ugradnju, nabavku i ugradnju opreme u sistemu daljinskog grejanja poput kalorimetara, nismo imali prijava, tako da je ta lista objavljena i sad imamo te neke rokove od 8 dana eventualnih prigovora na tu listu i nakon završetka tih formalnih postupaka bit će raspisan javni konkurs za naše građane pod istim uslovima i na isti način kao što je bio raspisan i za ove 7 mere. U ovom trenutku, znači, projekcija je data otprilike i sredinom avgusta možemo da očekamo da raspišemo taj konkurs za građane. Tu imamo opredeljeni 6 miliona dinara ukupno, znači, od strane države. I treći konkurs koji je u petak produžen, to je konkurs koji radimo u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Odnosi se na nabavku kotlova na pelet. Taj konkurs je znači produžen još 2 nedelje, tamo negde do 5. avgusta. Tako da apelujem da oni građani koji su eventualno razmišljali o nabavci kotlova na pelet imaju mogućnost da iskoriste ovu priliku i da dobiju subvenciju od strane države koja maksimalno može da iznosi 100.000 dinara.